Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Do slanja punog obima ruske vojske na front, ostalo je desetak dana. Do tada glavni cilj Ukrajinaca ostaje nuklearna elektrana u Zaporožju. Ova elektrana postala je još važnija od kada Rusija bombarduje elektromrežu Ukrajine. Osim najveće nuklearke u Evropi, cilj su Nova Kahovka i Herson. Ostalo je još malo vremena, a ruske ojačane linije fronta za sada uspešno odbranjuju sve napade. Ono što u Ukrajini preostaje jeste nekakav masovni napad sa 30.000 ili više vojnika odjednom. Vreme ističe. Tekst je objavila Srbija Global na Telegramu.